Zvanična Amerika priznala je da je posljednjih 20 godina vodila pogrešnu kosovsku politiku. Praktično kao da je Vašington konačno saglasan sa Srbijom, da su gaženje rezolucije 1244, pogrom 17. marta, proglašenje nezavisnog Kosova, nerekidan pritisak na Beograd, da pristane na komadanje državne teritorije bili pogrešni. Došao je i taj dan. Richard Grenell, specijalni izaslanik predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, za dijalog Beograda i Prištine, otkrio je u intervjuu za srpski radio u Čikagu da Trump gleda na kosovski konflikt u posljednjih 20 godina kao na nešto što je pogrešno vođeno. Prvi put, tako zvanična Amerika ima na čelo isti stav sa Srbijom, da je diplomatski proces koji je usmeravao Zapad od 2000. do 2020. godine bio potpuno pogrešan. To bi, verujemo, moglo da bude istorijska i prekretnička izjava, ukoliko se pokaže da je Amerika po prvi put spremna da odustane od uslovljavanja Srbije, što je bila politika te velesile u posljednje 2 decenije.